بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Draga braćo i cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večeras, ako Bog da, govorit ćemo o nečemu što bi dobro već trebalo da znamo i što se proteže kroz čitav čovjekov život od njegovog, hajde recimo, rođenja pa sve do njegove smrti, kada je vezan za Allahu subhanahu wa ta'ala obskrbu. A to pitanje je da shvati odakle mu dolazi obskrba, ko je taj koji ga hrani, koji ga obskrbljuje i od koga treba tražiti obskrbu. Ima sumnje da svi mi to kao muslimani dobro znamo, kada bi nas neko upitao na nekakvom testu, ispitu, ko je onaj koji te obskrbljuje, kazal bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ko je onaj koji nas hrani? I pitanje u ovom kontekstu, odgovorili bi uvijek da je to Allah subhanahu wa ta'ala. No međutim, kada vidimo koliko se brinemo za svoju opskrbu, koliko strahujemo kada ona zakasni ili kada uopšte ne dođe, kada vidimo koliko imamo ubjeđenja u sve to, onda vidimo za shodno da govorimo o ovoj temi i da se neprestano kontrolišemo, da neprestano pratimo koliki je taj procenat zastupljenosti svijesti o Allahu subhanahu wa ta'ala u ovom pogledu. Allah subhanahu wa ta'ala pitanje opskrbe nije prepustio nikom drugom, već je on taj subhanahu wa ta'ala koji ljudima udjeljuje opskrbu, koji dijeli po mjeri kome hoće da izobilje, kome hoće uskrati, i mudrost svega toga je poznata jedino Allahu subhanahu wa ta'ala. Nešto od tog dokučimo, nešto ne dokučimo, ali bi trebali kao vjernici biti svjesni da Allah subhanahu wa ta'ala želi nama kao vjernicima dobro. I da kada imamo nešto i kada nešto nemamo, da je to u stvari dobro i hajr za nas. Imetak, zbog toga što ga ljudi ne razumiju na pravi način, bio je razlogom mnogih ružnih stvari, od kojih su nerijetko neke završavale smrću, ubistvima, razdorom, prekidanjem prijateljskih, rodbinskih, pa i bračnih veza. Imetak je bio taj koji je razlog mnogim ratovima i koji je razlog mnoge nesreće na ovom dunjaluku. Mnogo je prijatelja koji su bili dobri i prijatelji, pazili se i tako dalje, no međutim, možda ih je trgovina ili nešto od imetka što se upralo među njih učinilo da prekine te rodbinske veze. Nafaka ili opskrba je bila možda razlogom mnogih razvoda brakova, i tako dalje, i tako dalje. Zato treba čovjek da razmišlja i da se kontroliše s vremena na vrijeme, da vidi koliko je njegova svijest o Allahu subhanahu wa ta'ala prisutna kada je u pitanju ova velika, fundamentalna stvar. I postoje oko stvari u vjeri koje su naizgled jednostavne i proste, kao ono 2+2, ali vrlo često iščeznu iz vjerničkog uma, svijesti. Nestane
tog pravog osjećaja, jel, o tome ko daje nafaku, o tome šta je Allah subhanahu wa ta'ala odredio i te neke stvari koje su poznate, jel, kao osnove u našoj vjeri, vrlo često one iščeznu iz čovjekovog razumijevanja. Ali kada bi čovjek imao prisutne te nekoliko stvari, živio bi lahko, jednostavno, živio bi sretno, ne bi imao mnoštvo briga i problema koje ima sada zbog nepravilnog razumijevanja tih stvari. Koliko se nas brine zbog nečeg što se desilo ili nečeg što se možda nije još desilo, a možda se neće ni desiti, zbog žaljenja za onim što je bilo i prošlo, što ne može povratiti, koliko depresije, koliko tih psihičkih problema se rađa i dešava kod ljudi samo zbog toga što nisu razumjeli pravo Allahovo određenje na pravi način kako to Allah subhanahu wa ta'ala od nas traži. Isto tako i u pogledu imetka, čovjek se mnogo pati na dunjalku. On treba da radi, treba da privređuje, treba da se zalaže i trudi, ali ne treba da izgara za tim, ne treba da se previše brini, jer neće dobiti od nafake osim ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Da se svi mi koji radimo i koji ne radimo, i koji se trudimo, koji se ne trudimo, kako kod nas kažu, na glavu nasadimo, nećemo dobiti više od onog što nam je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Pokad vidimo nafaku obećanu, ugovorenu, ne znam ni ja, samo treba da nešto čovjek odradi, no međutim, ta nafaka nikako da dođe čovjeku. Ono, jel, nafaka kako je mi vidimo u svojim očima. A pokad dolazi nam nafaka sa nekih strana i sa nekih izvora, odakle se i ne nadamo. Što znači da je nafaka jedino od Allaha subhanahu wa ta'ala, da on određuje i čovjek u to treba biti ubijeđen. Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o nafaki, kada govori o opskrbi koja nam je svima potrebna i svim onima koji su na zemlji, kaže: "Wama min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha." Kaže: "I nema na zemlji ništa živo, nikakve životinje, nikakvog insana, bilo koga, a da nije Allah subhanahu wa ta'ala se zadužio da će mu davati nafaku, da će mu davati opskrbu, rizq. Illa 'ala Allahi rizquha, Allah se znači obavezao da će ih hraniti, da će ih opskrbljavati. وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَهَا, i zna gdje se kriju i gdje borave i gdje će završiti i skončati. Znači, to je poznato Allahu subhanahu wa ta'ala. Poznata je svaka ona buba, svaki crv, svaki mrav, svaka biljka. Sve je poznato Allahu subhanahu wa ta'ala. I hvala Allahu kad nas je skinuo brigu sa tih stvari. Da se čovjek ne brine o nafaki svojoj, u onom smislu, jel, da on mora to sebi pribaviti, kako ljudi u svojoj glavi pokad to zamišljaju, nego je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji hrani, koji opskrbljuje i koji se brine o svemu. Pa koliko je samo životinja, insekata za koje mi uopšte ne znamo da postoje kao vrsta životinska ili biljna. Ne znamo da to uopšte postoji, nekada gledamo nekakve emisije naučne o morima, okeanima ili ne znam ja o čemu, pa vidimo nekakve hajvane, životinje, pa kažemo subhanallah, da li je to uopšte prisutno. Allah zna njihov broj, zna šta je njihova hrana i šta će sve dobiti od opskrbi. Dakle, Allah je taj koji nas hrani. Allah od nas neće, i objašnjava nam, jel, kada se ljudi poboje za svoj imet, za svoj potom, djecu i svoje potomstvo, pa neki se sustežu, brine se, jel, strah ga, siromaštva i tako dalje, pa Allah kaže: mi hranimo i njih i vas. Znači, Allahova opskrba dolazi i njima, a i nama. Znači, to i djeci,
i tom potomstvu, a i nama. Tako da čovjek ne bi trebao puno da se brine oko ovog traženja nafake u smislu da misli da je on taj koji je zadužen za njeno pribavljanje. Ono što je na nama jeste da mi radimo, da se trudimo, Allah subhanahu wa ta'ala će nafaku dati kao što je kom nama i odredio. Ibrahim a.s. se obraća svome narodu, obraća se svome narodu koji su obožavali kipove, koji su od kipova tražili opskrbu, tražili nafaku i tako dalje, pa kaže فَبْتَغُوا عِنْدَ اللَّهِ رِزْقُ. Vi tražite od Allaha subhanahu wa ta'ala opskrbu. Opskrbu tražite od Allaha subhanahu wa ta'ala وَعَبُدُوهُ وَشْكُرُوا لَهُ. I obožavajte ga i zahvaljujte mu. Ono što je na nama, ono što je naša zadaća da tražimo opskrbu od Allaha subhanahu wa ta'ala, da priznajemo svoju slabost, da priznajemo svoju nemoć, da priznajemo svoje siromaštvo i potrebu za Allaha subhanahu wa ta'ala i da tražimo to od Allaha subhanahu wa ta'ala, da mu iskreno i pravilno činimo ibadet, da ga obožavamo onako kako on hoće i da mu zahvaljujemo. Zašto? Zato što će nam Allah subhanahu wa ta'ala dati, da mu zahvaljujemo na ono što imamo. Ponekad i nismo svjesni svega što imamo. Nemojmo misliti da imamo samo ono što je u našim novčanicima, na našim kontima, pred našim avlijama u obliku nekakvih auta i voznog parka, da je to ono što imamo od nekretnina. Mi imamo mnogo, mnogo više. Rahatluk koji živiš u svojoj porodici, da si siguran u pogledu svoje djece, u pogledu svoje supruge, veliki imetak ili velika nafaka, risk od Allaha subhanahu wa ta'ala, koji mi nekad i ne priznajemo kao risk. Zdravlje koje imaš. Zamisli da svaki mjesec moraš davati na lijekove 100, 150, 200 ili više maraka. Da moraš ići na nekakve terapije koje su po toliko i toliko. Da moraš tražiti da nemaš naći lijek u apotekama, da ga moraš naručivati izvana. Koliko je to samo patnje, a plus troška. Zdrav si, zdrav tvoja porodica, imaš vid, imaš sluh, imaš oči, imaš uši, imaš sve to što ti Allah subhanahu wa ta'ala dao, ali vrlo često mi to ne vidimo. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem trudio se da kod svojih ashaba i da kod svojih sljedbenika usadi vjeru u to da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji obskrbljava. Pa je podučio nas od istine koja mu došla od Allaha subhanahu wa ta'ala kada govori o stvaranju čovjeka u utrobi njegove majke, kada govori o fazama kroz koje prolazi čovjek koliko bude u ovom stadiju, koliko bude u ovom, i kaže zatim dođe vakat, dođe vrijeme dok je čovjek još u utrobi svoje majke, dolazi i naređuje se bi erba keramat, yu'mar bi erba keramat, gdje se naređuju četiri stvari. Melek dođe, onaj kaže bi ketbi rizqihi, zapiše se njegov rizq, njegova nafaka, dok je čovjek još u utrobi svoje majke, još nije došao na svijet. Zapiše se od nafake šta će sve imati. Wa ameluhu wa ajaluhu, i njegova djela i njegov smrtni čas, jel, koliko će boraviti na dunjalku, šakijun ili sa'id, i da li će biti sretan ili nesretan. To mu se sve zapiše još dok nije došao na ovaj svijet. I dođe čovjek i onda se pođe briniti za nafakom, pođe strahovati, izgubi pouzdanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Zašto? Zato što nije razumio ove stvari. Mnoštvo ovakvih tekstova gdje govori, jel, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je nafaka čovjeku određena. Da ako ti nju ne tražiš, ona će tebe tražiti kao što te traži smrt. Znači, traži nas nafaka kao što nas traži smrt, i ne treba čovjeka nafaka ili traženje nafake odvesti, kao što smo vidjeli iz prethodnog kuranskog ajeta, od obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Vabu duhu, vaškurule. Znači, ne smijete
odvesti da kažeš nemam ja vremena za ibadat, nemam ja vremena za ovo od vjere, nemam ja vremena za učenje Allahove subhanahu ta'ala vjere. Zašto? Zato što moram tražiti dunjaluk koji će ti doći. Znači on će ti doći, tražio ti njega u tom smislu, ne tražio, ali ti neće doći dobra djela koje trebaš zaraditi. Brinemo se za ono što nam je određeno i što će nam sigurno doći u mjeri u kojoj nam je određeno, a ne brinemo se zbog onoga što nam je prepušteno, jel, da se o njemu sami brinemo u pogledu dobrih dijela i deređa, jel, u dženetu koji trebamo sebi postići. U drugom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori, znači hadis prenosi Abu Dzer, a bilježi ga Muslim, je kaže Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala, hadis kutsi, ja ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Kaže, o moji robovi, ja sam sebi zabranio nasilje, zulum, kaže, pa ga i vama činim zabranjenim. Ja ibadi falate valemu, pa se nemojte jedni drugima činiti nepravdu. Ja ibadi kullukum dalun illa men hedeitu. Kaže, o moji robovi, svi ste vi na zabludi, svi ste vi, niste na pravom putu, sve dok vas ja na taj put ne dovedem. Fastahduni ahdikum, pa tražite od mene da vas uputim na pravi put, ja ću vas uputiti. Ja ibadi kullukum ja'un illa man at'amtuhu fastata'imuni at'imukum. Kaže, o moji robovi, svi ste vi gladni osim onoga koga ja nahranim, pa tražite od mene da vas nahranim, ja ću vas nahraniti. Ja ibadi kullukum arun illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum. Kaže, i svi ste vi, o moji robovi, goli osim one koje ja obučem, kojim dajem odjeću da se odjenu. Kaže, pa tražite od mene da vas ja opskrbim odjećom. Kaže, pa ću vas ja opskrbiti, da ću vam odjeću. Vidimo ovdje da nas Allah subhanahu wa ta'ala vraća na onu nulu, znači gdje mi ništa ne posjedujemo, ne posjedujemo svoje upute. Svi ste vi na zapodi osim koga Allah, znači koga ja uputim. Svi ste vi gladni osim onome kome Allah subhanahu wa ta'ala, znači, da na faku. Pa tražite od Allaha na faku, znači naređuje nam se da tražimo, a traženje na fake znamo kako bude dobom i sa, jel, da čovjek radi, da se trudi, da se zalaže, i odjeća i sve one, vraća nas na, znači, one osnovne stvari koje zaboravljamo. Da se najedeš, da se odjeneš, da Allahu subhanahu wa ta'ala zahvalnost i ibadet učiniš, sve je to od Allaha, nije od nas. I nismo u mogućnosti da to sebi pribavimo. Kaže se da je Yunus ibn Ubayd jedne prilike imao nekako meso ili neku hranu. Kaže, pa je došla mačka i uzela, ukrala to meso i užurbano otišla u nekom pravcu. Kaže, pa mu je bilo nekako zanimljivo i čudno, pa je počeo da prati tu mačku, kaže, sve dok nije ušao nekakvu napuštenu, neko mjesto zapušteno, kaže, pa je pratio, kaže, pa je ta mačka bacila komad taj mesa, mjauknula, kaže, i otišla. Kaže, pa sam pratio, kaže, pa se pojavila velika zmija koja je namirisala to meso i progutala. A kaže, pa je vidio da je ta zmija, slijepa. Kaže, pa mi je naumpalo Allahove subhanahu wa ta'ala riječi, fama min dabetin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ajet koji smo citirali, i da nema na dunjaluku ništa živo, nikakve životinje, a da je Allah subhanahu wa ta'ala ne hrani. Pa vidimo, jel, iz ovih primjera, kada se Allah subhanahu wa ta'ala brine o tim hajvanima koji nisu na nekom stepenu, jel, nisu na stepenu čovjeka, opskrbljuje ih na način pomalo čudan, jel, kao što je bio ovaj, onda zašto da se sikiramo, zašto da se brinemo da će nas Allah subhanahu wa ta'ala hraniti? Možda smo govorili ovim stvarima, da smo prije
dok nismo Allahu subhanahu wa ta'ala padali na seždu. Dok nismo možda poznavali Allaha subhanahu wa ta'ala, imali na faku. Allah nas nije ni zaboravljao. Hranio nas je, oblačio nas je. Davao nam je zdravlja i rahatluka i ostalog. Pa zar da nas Allah subhanahu wa ta'ala zaboravi nakon što mu zahvaljujemo, nakon što ga dozivamo, nakon što ga priznajemo kao gospodara. Znači, ovo bi stvar trebala ili cilj ili naše večerašnji zadatak bi bilo da pokušamo sebe ubijediti. Da ovu brigu bacimo sa svojih leđa. Pa će nam doći ovaj dunjaluk sam, trčat će za nama. Iće za nama kao sjena, kao što kažu učenjaci, kada ideš za njim, kada trčiš za njim, on od tebe bježi. Znači, kao poput sjene, a kada se okreneš, on te prati, mora te pratiti. Zašto? Što ti je, zato što ti je ovaj određeno. Ono što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem trudio se da izgradi isto tako kod svojih ashaba i kod svojih sljedbenika, jeste da tu nafaku koja im je obećana, tu nafaku koja im je određena, da naš cilj bude da kroz ono fa'buduhu, činite Allahu subhanahu wa ta'ala ibadet, da budemo svjesni jel, da do tog cilja, odnosno do te nafake, trebamo dolaziti samo na halal način. Da nikako ne trebamo požurivati tu nafaku na nekakve haram načine, na haram ovaj nekakve zarade, putem krađe, prevare, na ovaj ili onaj način, ovaj, da dođemo do onoga što nam je obećano, što će nam svakako doći. Poznat je primjer, ako se ne varam, Ibn Omera, gdje je nekom, kada je htio da uđe ovaj, u džamiju, dao mu da pričuva jahalicu, konja ili šta je već bilo, ovaj, a u sebi je imao nijet da kada izađe da mu da jel, hajde, Marko, da mu da 2-3 dirhama koliko je bilo. Pa je ovaj što je to čuvao ubrzao svoj nafako. Pa je ukrao sjedlo ili već šta je bilo na konju, ukrao je i pobjegao. I otišao na pijacu da to proda, da nešto zaradi. Pa kada je izašao Ibn Omar ili već ko je bio, primijetio da nema mu jel te jahalce, nema ono koje ga ostavio da je pazi. Pa je uzeo one novce koje je bio namijetio da da tom dječaku i rekao svome slugi ili kome, kaže, idi tamo i kupi mi sjedlo ili kupi mi to već što je bilo na njegovoj jahalci. Pa je ovaj otišao i kupio ono isto i dao onom pare. Ovaj vratio se, pa kada je vidio ovaj ashab da mu se vratilo njegovo sjedlo, pa kaže, subhanallah, požurio je, jel, svoj nafaku i zaradio je na haram način. A ja kada je htio da mu dam svakako te pare. Mnogo puta čovjek ovako posrne za nekakvim haram načinima, haram metodama, da dobije ono što mu je već obećao. Znači, neće dobiti opet ništa drugo osim onoga što će mu svakako doći bilo na ovaj ili onaj način. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem trudio se da izradi kod svojih ashaba da rade samo ono što je halal, da na halal način stiču na faku. Pokad kad čovjek radi nekakav halal posao, ali u tom halal poslu mu se desi nekakva situacija da mu dođe na faka na haram način. Pa znamo za slučaj kada je slao one da ubiraju zekat i sadaku, da su donosili zekat, pa kaže, ovo je za Bejtul Mal, za Allaha, a ovo je za nas, kaj ljudi su nam dalo na kafu. Ovaj, pa kaže, što nisi sjedio kod svoga oca, kod kuće, pa da ti dođe to na kafu, jel, što bi, kako mi kažemo, ovaj, što ti ljudi dadnu. Znači, pa je se trudio da očisti taj imetak kod razne vidove kamati, da zamijenu dobre hurme za loše, znači ono što je poznato od vidova kamati, trudio se da to izbaci. Kada je u pitanju ratni pilin, ta nafaka, znači koja je došla od Allaha, najbolja nafaka, će doći tim ljudima koji su se borili, znači imaju svoj udio, pa je zabranjivao da uzmu tajno nešto iz ratnog plina. Poznat slučaj, jel, da su govorili za jednog koji je nešto utajio od ratnog plina, da je šehid,
pa je rekao da je to, jel, što je uzeo usponsala vatra, ovaj, da bi ih što više udaljio od haram načina sticanja na fakir. Kada je u pitanju ovo, ono što smo kazali malo čas, na faka, ne trebamo imati skučen pogled na tu na faku. Da samo vidimo, kako smo kazali, koliko imamo novaca, koliko imamo nečeg onog materijalnog, pa da po tome sudimo svoje bogatstvo i Allahov dar prema nama. Nego gledajmo šire, gledajmo u zdravlje svoje djece, u razum, gledajmo u čula koja imamo. Poznat se slučaj, jel, ili primjer koji kaže kada se jedan od velikana rekao jednom od uglednika, kaže, posavjetuj me, jel, pa kaže, šta bi dao kada bi ti bila uskraćena čaša vode ili da se možeš napiti vode, kaže, dao bi pola svog imetka. Pa kaže, dobro, nakon što si je popio, kaže, kada bi ti bilo uskraćeno da izbaciš to iz svog tijela, koliko bi dao, kaže, dao bi i onu polovicu, jel, dao bi, šta bi metak za tu stvar. Pa kaže, zar i metak koji ne vrijedi koliko je, jel, gutlja ili koliko vode i njeno izbacivanje iz tijela, kaže, da te odvede i udalji od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa mi bi trebali ovakve primjera sebi često navoditi i imati na vidu, u vidu, onaj, da bi stekli pravi dojam ili pravu sliku o Allahovim subhanahu wa ta'ala blagodatima. Ako vi, kaže, nastojali da pobrojite Allahove blagodate, ne bi to uspjeli da pobrojite. Zašto? Zato što ih ima bezbroj. Mi nešto znamo, jel? A kada bi samo se tamo malo zadubili u uloge određenih organa, ćelija i tako dalje, vidjeli bi koliko mi imamo Allahovi subhanahu wa ta'ala blagodati koje možemo slobodno nazvati nafaka ili obskrba, onaj, da nismo toga ni svjesni. Ibrahim ibn Edhem je prošao pored jednog čovjeka koji je možda nalikovao nama. Mi pokatkad žalimo se na Allaha, žalimo se na svoje stanje, a nismo svjesni svoga stanja pravog. Pa je tako on prošao pored jednog prosjaka koji se žalio na Allahovu odredbu. Žalio se na Allaha da mu nije dao i da mu je uskratio, pa kaže, priđe mu i kaže, da li bi dao za svoje oči u zamjenu za 100.000 dirhema, pa kaže, ne bi, pa za svoju ruku, pa za svoje noge. I počeo mu tako nabrajati, svaki put kaže, ne bi to uzeo, pa kaže, ja vidim da si ti, jel, milioner, da imaš veliko bogatstvo, pa zašto se žališ na Allaha subhanahu wa ta'ala? Ovo su stvari koje mi trebamo izgrađivati ko sebe. Da priznamo sve te Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati, a da ono od dunjaluka što nam je propisano, da budemo svjesni da će nam doći i da nam ga ne može niko uzeti. Da imaš trgovinu i do tebe još 10 trgovina, tebi će doći od nafake samo ono što ti je Allah propisao. Spominje imam Zahabi u dijelu Sirul A'lamun Bala o jednom od velikih mufasira, jel, koji je bio i učenik Ibn Abbasa po imenu Ebu Qilabe, kaže da kada je ostario, kada je iznemogao, kada je obolio, kaže da se odvojio od ljudi, odvojio se, kaže, izdvojio se u nekako zabačeno mjesto gdje je već bio, u nekakvom trošnom šatoru bez igdje išta, bio je već oslijepio, bio je jako bolestan, tako dalje. Pa ga je neko čuo kako govori Alhamdulillahi allazi faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila. Kaže, hvala Allahu koji mi je dao prednost i dao mi mnogo što nije dao drugim ljudima. Pa se ovaj začudio, kaže, šta ima još, na čemu ti zahvaljuješ? Niti imaš kakvog imetka, niti imaš kako da te služi, bolestan si, iznemogao, šator samo što nije propao i tako dalje.
Pa mu kaže, tako, jel, na čemu zahvaljuješ Allahu subhanahu wa ta'ala? Kaže, zar mi nije dao uši kojim čujem ezan, kojim čujem ljude, ljudski govor? Pa kaže, koliko ima ljudi koji ne čuju? Pa kaže, zaista ima ih mnogo. Pa kaže, jesam, koliko ima ljudi koji su ludi, koji nisu pri pameti? A Allah mi kaže, dao razum. Pa počeo nabrajati koliko ljudi ima koji su gluhonijemi, koji su ovakvi, onakvi. Pa je počeo nabrajati te Allahove subhanahu wa ta'ala ovaj blagodati koji su, o kojima smo malo čas govorili. Ali to su ljudi bili koji su svjesni, koji znaju šta je prava vrijednost, znaju koliko malo ostaje na dunjalku, koliko ih tamo čeka ovaj, i koliko je bitno da imaju pravilno razmišljanje o Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi nismo, non stop ponavljamo to, nismo svjesni šta sve imamo. Ovako često volim pogledat nekako one, hajde, one proste i jednostavne izume koje ljudi onaj objave na YouTube ili na nekim drugim mjestima na internetu. Ovaj, pa čovjek je izgleda zanimljivo. Pa tamo u Indiji nekako su sebi smislili klimu. Klimu, znači ljudi nemaju ni struje. To su oni limovima po one kuće onaj pokrivene, znači sve od limova. Kao što kaže moj otac, bio u Jemenu, pa kaže jedan od tih ljudi jemenaca, ovako kad se isprazne kako bura, on nese kući. Pa kaže, jedan dan zatražio, oni sezonski radnici bili, kaže, zatražio jedan dan dopusta da ga onaj, da ne dođe, kaže, treba praviti kuću. Pa sedam dođe, kaže, i sav sretan, kaže, ja napravio kuću. Šta si napravio? On je ona bura što je uzeo iz firme, on je njih razrezao i onako malo par kolaca, jel, zabio i on je to opšio nekakvu kuću ovaj, i sebi napravio za sebi, za svoju porodicu kuću. Kaže, sav on sretan došao u kući, kaže, sad ima, došao na posao, kaže, imao kuću. Pa tako je i ovi sa ovog video snimka gdje kažu, tamo navodi, jel, uvode nekakve naučna, jel, neke spoznaje, pa kaže kada uzmeš i puhneš ovaj vazduh iz svojih usta, širom otvorena, jel, u svoj dlan, primjećeš, jel, da je on topal. Ali kaže kada malo skupiš usta pa puhneš, primjećeš da on hladi. Pa su oni to skontali, klimu sebi da napravi. Šta su radili? Uzeli nekakav drveni ram, osjekli flaše dole, dolje onaj širi dio i ovaj, spojili nekakav u taj ram, znači sve flaše i onaj uži dio, onaj grkljeno, krenuli sebi tamo u onaj u kuću da im puše vjetar kako ide na onaj široki, da ide tamo malo, jel da, da suži ovaj prolaz tog zraka i na taj način sebi napravili klimu, par stepeni sebi ubražili, oblažili onaj temperaturu i sretni. Ljudi su presretni, ovaj, napravili sebi klimu. A mi samo upališ dugme onaj sa par metara imaš klimu, u auto pritisneš isto tako imaš klimu. Znači velike blagodati uživamo, nismo ih ovaj ni svjesni. Kada budemo od Allaha subhanahu wa ta'ala opskrbnuti, kada nam da nekakvu nafaku, ono što Allah traži od nas jeste da tu nafaku koristimo na halal način, na ono što je određeno. I da Allahu subhanahu wa ta'ala zahvaljujemo. Pa kada zahvaljujemo Allahu, Allah nam još više to poveća, kao što je poznato u Kur'anu ovaj pravilo koje govori o inša krtum le zide neko. Dobiješ od Allaha subhanahu wa ta'ala, zahvališ mu, on ti još poveća. I još ti daje. Ti opet povećaš zahval, on tebi još poveća i tako u nedogled. Obrnuto, kada čovjek traži na faku na haram način i čak ako je dobije, budeš uzrokom da ugroziš ili ovaj umanjiš bereket od svoje nafake i oni koji imaš. I otvaraš vrata siromaštva. Kada čovjek uzima na faku na haram način, otvara sebi vrata siromaštva, umanjuje se bereket od onog što je ti Allah subhanahu wa ta'ala dao. Svejedno da li je to od uzurpiranje nečijih prava,
klasični vidovi krađa ili nešto drugo, uglavnom može čovjek na taj način da izgubi na faku od Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako od stvari koje trebamo imati na umu, da nas traženje na faki, kako smo kazali, ne treba odvesti od obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa imamo ljudi koji su bili u nekakvim haram poslovima, kao što su razni zanimanja ili razne funkcije unutar banaka i tih kamatnih sistema i tako dalje, pa su ljudi nakon što spoznaju istinu ostavili to, ali bude im teško, kaže, gdje će ostaviti ovakav posao, pa opet bude siguran u Allaha subhanahu wa ta'ala, pa mu Allah zamijeni to boljim. Ostavi haram, pa mu Allah da tu nafaku na halal način i još mu poveća. Pa ne bi trebalo, jel, čovjeka da ti neki hajrovi od rada za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, od učenja Allahove vjere, da nas straženje na fakije odvede od tih velikih i važnih stvari u čovjekovom životu. Kaže šejh Harifi, priča da je nakon svog školovanja posjećivao halke šejhova, pa je imao nekakav program koji je bio onako intenzivan, pa poslije akšama ima kod jednog šeha, pa ode poslije akšama kod drugog šeha i tako, obično poslije tih namaza, pa je vidio svoje prijatelje, svoje kolege koji su za njih studirali, kaže, počeli su da rade u trgovini, počeli su da skupljaju imeta, kaže, formirali su porodice, gradili kuće i tako dalje, kaže, pa mi je došao, jel, tu sam se našao u tom pitanju, kaže, pa sam bio kod šeha Ibn Džibrina, i kaže, napisao sam mu to pitanje. To pitanje, kaže, ja sam šejh, prisustvujem kod tebe i kod mnogih drugih šejhova, ali strah me, jel, da li će me to odvesti da sutra neću moći svoje porodice obezbijeti na faku i tako dalje. Ono što je, čovjek se vrti po glavi. Pa je kaže, šejh pročitao to pitanje i kaže, onda mu rekao ovako doslovno, Iqna bima turzak ejuhel feta. Kaže, budi zadovoljan sa onim što ti je Allah subhanahu wa ta'ala dao i odredio o mladiću. Farei se jensa rabbuke ili rabbuna nemle. Kaže, naš gospodar ne zaboravlja ni jednog jedinog mrava. In akbele risku te hajjele. Ako ti dođe na faka, ako ti, jel, priđe na faka, ti se pripremi, iskoristi to, i uzmi tu na faku. Wa in edbere mu'aridan nem lehu. Kaže, a ako ode od tebe, lezi, jel, ako se može tako reći, lezi i budi siguran da će ti opet doći. Znači, nemoj da te stvari zabrinjavaju, jel, i da te odvraća to od sticanja znanja i od drugih velikih hajrova. Allah subhanahu wa ta'ala će ljudima dati ono što im je obećao ili ono što je odredio na faki. Šta više Allah subhanahu wa ta'ala ljudima da i ono što oni, za čim ono, oni čeznu. Pa koliko imamo primjera svojih vlastiti ili smo upoznati sa primjerama svojih bližnjih i prijatelja i tako dalje, da je čovjek imao volju za nečim. Od dunjaluka imao je volju za određenom vrstom automobila, za ne znam nje ovim ili onim. Kad nekakvim glupim i bezvrednim, nebitnim stvarima, čovjek ima volju, čezni i onda mu Allah subhanahu wa ta'ala da. Pa mu da nekakve i čudne sebebe da se sve to izdešava, da dobiješ to što želiš. I s jednim čovjek s kom sam tako razgovarao, i on mi reče onako uzgred, jel, što je meni ostalo malo, kao nekakva pouka zabilježeno, kaže, čovjek će dobiti ono što želi. I zato treba paziti šta je to što on želi i što priželjkuje. Da, Allah će ti subhanahu wa ta'ala to dati. Ali trebaš dobro gledati šta je to za čim čezneš. I zato nas Allah subhanahu wa ta'ala postiče, jel, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da naše ciljeve budu veliki, da naše ciljeve budu džennet, da bude, znači, od tog velikog hajra. Da tome cilju težimo. Zašto? Zato što će nam Allah subhanahu wa ta'ala dati ono što želimo.
Sve ovo što smo kazali, jel, od pokušaja da se ubijedimo da nam je Allah subhanahu wa ta'ala odredio nafaku, da se ne treba za nafaku brinuti, ne znači da trebamo sjediti, jel, da ne trebamo raditi, da ne trebamo za nafakom ići. I zato u onim hadisima koji smo spomenuli, festata imuni, tražite od mene nafaku, to znači radite, ja ću vam nafaku dati. Znači nije problem da li ćeš ti nafaku dobiti, ćeš dobiti, samo trebaš radi, traži, moli, Allah subhanahu wa ta'ala će ti to sigurno dati. Ono što trebamo isto tako imati na umu, da budemo svjesni da neće posao ili da neće ta nafaka doći nama i nama pokuca na vrata i kaže hajde, ili da će ti neko se briniti posebno za tebe od ljudi, da će ti servirati to od nafake, nego treba čovjek kroz ove šerijatske način da to traži, da dobije Allahu subhanahu wa ta'ala, da bude od pobožnih, da bude od iskrenih i tako dalje, i da radi nešto, da ima nekakav svoj projekat, da ima svoj nekakav posao i da radi. Jako je bitno da čovjek bude svjestan da mu drugi neće tu nafaku ili tu taj posao sami dati, nego treba da čovjek osmišlja svoj posao i da radi i da se ne stidi svojih ti nekakvih poslova. Halal posao nije nikakav halal posao sramota. Ima ljudi koji trguju drogom, koji trguju alkoholom, koji radi ružne neke stvari da bi zaradili neke novce. I oni se ne stide ti svojih postupaka, a zašto čovjek je da se stidi svoga truda? I ne bi trebalo čovjek da se oslanja na nečiji drugi trud, na nečiji drugo planiranje, nego da jednostavno on zauzme se za ono što se njega tiče. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike vidio čovjeka koji je ibadetio u mešhidu, pa kad dođe opet, on opet ibadeti, pa je zapitao ljude o tom čovjeku, pa kaže to je čovjek samo ibadeti, samo klanja u mešhidu, pa kaže koga hrani, koga održava, kaže njegov brat ide i radi pa mu donosi hranu, kaže njegov brat je bolji od njega. Bolji je od njega, znači zato što koristi one šarijaske načine za stjecanje nafake. Isto tako, ako čovjek uvidi da mu određena stvar ne pribavlja onoliko koliko je mu dovoljno, koliko mu treba i tako dalje, ne smeta da čovjek i zamijeni taj posao. Ima kod nas nekakav strah od tih nekih novih neki izazova, nešto da čovjek promijeni, drži se nešto za nešto što i sam je svjestan da mu ne donosi koliko treba hajra, ali se drži straga da to napusti, da ode tražiti neki drugi bolji posao. Pa je poznat primjer koji smo možda više puta spominjali, onog trgovca koji ima nekakav mali dućan, od tog je živio jedva s krajem sastavljao, pa kaže, dođe, požali se nekakvom šehu, kaže, prodaj taj svoj dućan, ne smije para, kad imam ja dobar projekat za tebe. Pa mu više puta tako govorio i na kraj proda taj dućan i kaže, evo pare, daj da vidim koji je to projekat, kaže, snađi se. Snađi se jednostavno, pobrini se. Kad čovjek se nađe u takvim situacijama, vrlo često uspije i velike, velike rezultate poluči. Jedan od šehova je u jednoj od arapskih zemalja bio pritvoren sa mnogim drugima, pa je nakon što je izašao iz zatvora, bio je na funkciji, znači bio na fakultetu, doktor, pa je nekomu došao i kazao, pobrini se za svoje stanje dok je još vakat, jer svi oni koji su bili zatvoreni, izgubili su nakon toga svoj posao. Kaže, pa sam, kao čovjek, imao sam dobru platu, razmišljao sam, šta sada radim,
pa je počeo da trguje sa hurmama. I kaže, Allah mi je dao bereket u tome da sam sa tim poslom zarađivao 3 puta više nego što sam imao ovamo. Jel, pokad kad čovjek sveže se za određeni posao, za određeno zanimanje ili nešto, i misli da ne može da to plafo njegov, Allah mu ovamo da nešto što je mnogo, mnogo veće i mnogo bolje. Ako čovjek osjeti da i pored svega toga ima nekakvih poteškoća, da ga dunjaluk pritišće, da mu dunjaluk biva težak, da ga dugovi ili nekakvi problemi opterećavaju više nego što može podnijeti, onda ima lijeka i za tu stvar, kao što dolazi u vjerodostojnim predajama od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je svoje ashabe podučavao određenim dovama koje su služile za to, jel, služe i dan danas, da čovjeku razbistri njegovo stanje, da čovjek se oslobodi ti nekih poteškoća, dugova, briga i tako dalje. Pa je jedan čovjek došao Ali radijallahu anhu i požalio mu se na svoje stanje, siromaštvo, dugove i tako dalje. Pa je on kaže, jel, u tom vjerodostojnom hadisu prenosi Tirmizi, da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i govori, kada bi čovjek imao dugova poput brda, pa zamoli Allah subhanahu wa ta'ala dovom, jel, koju ćemo kazati, Allah će mu to otkloniti. Koja je to dova? Jednostavna dova koju poznajemo vjerovatno: Allahumma kfini bi halalika an haramik, vahnini bi fadlike amen sivak, Allahu moj, zadovolji me sa svojim halalom od svoga harama i daj mi onaj iz tvoje dobrote, učini me neovisnim od bilo koga drugoga. Znači, to je jednostavna dova koju čovjek može, hajde kažemo, i svojim riječima dobiti, ali najbolje se drži teksta poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Allahumma kfini bi halalika an haramik, waghnini bi fadlika min siwak. Kaže da će mu Allah njegove dugove riješiti, njegove brige otkloniti. Isto tako dolazi žena pa se žali ili govori, pita za savjet šeha, kaže: šeh, nauči me, poduči me kako da zahvaljujem Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta je u pitanju? Kaže: dobila sam Allahu jednom dovom, pa mi je Allah dao izobilja, otvorio mi vrata dunjaluka i svega. Kaže da ne znam više kako ću Allahu zahvaljivati, pa kaže: koja je to dova? Kaže: čula sam za hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje govori, kada čovjek svede svoje brige, jel, dunjalučke, na samo jednu brigu, a to je briga o ahiretu, da mu Allah daje dunjaluk, da mu dolazi pokora, dolazi mu sam od sebe. Pa je ona dovela tu dobu i govorila: Allahumma ja'al hammi al-akhira, Allahu moj, učini da moja briga, jedina briga, bude ahiret. Kaže: pa mi Allah dao toliko imetka i toliko blagostanja da ne zna više kako će Allahu zahvaljivati. I spomenut ćemo, jel, završit ćemo sa jednom pričom ovako poučnom, jel, iz koje možemo mnogo stvari koje smo spomenuli izvući, gdje kaže se da su dva siromaha, a Ibn Džavuzi spominje priču o jednoj uglednoj, bogatoj ženi koja se zvala Umu Džafer. Dvojica siromaha su stala na put gdje je prolazila ta žena. Pa su namjerno, jel, doveli Allahu subhanahu wa ta'ala njenu prisustvu kako bi čula za njihovu potrebu. Pa jedan od tih siromaha rekao: Allahumma rzukni min fadli Umu Džafer, Allahu moj, obskrbi me iz obilja koje si dao Umu Džafer, toj ženi. Pa ona to čula. A drugi je rekao: Allahumma rzukni min fadlike vahdeke la šarijeke lek. Kaže: Allahu moj, ti mene obskrbi svog je dobrote, znači nišće druge, ti si taj koji nema sudruga, znači nikog ja drugog ne molim osim tebe, da mi ti daš i svoje nafake i svog obilja. Pa i to ta žena čula. Iako, znači, ovo prvo nije širk, znači da tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala da te obskrbi od nekog hajra, jel, precizno definisano. Pa je ova žena ušla, došla, vratila se kući i svojoj služavki koja je tu bila i prisustvovala, naredila
da uzme jednu pečenu kokoš i da u tu pečenu kokoš stavi jedan zavežljaj, jeli, ili onu vrećicu sa novcima, stavi 10 dinara u tu vrećicu i stavi u tu kokoš. I uzme 2 dirhama, ako se ne varam, i kaže da ona 2 dirhama da onom čovjeku koji je govorio Allahum rzukni min fadlik, vahde kira šerikelek, znači samo iz tvoje gospodaru na fakije mi daj, i ona njemu pošalje 2 dirhama. A onom pošalje pečenu kokoš koja je bila puna novac. Pa ovaj vidi mi nije gladan, šta će mi kokoš? Kaže, bil se ti mijenio da ja tebi dam 2 dirhama, a ti meni daš, ja tebi dam kokoš, da ti prodam ovu kokoš. Kaže, hoću. Ovaj bio miskin, gladan. Ovaj nije bio toliko u potrebi. Imao, jel, šta da jede? Pa je zamijenio. Pa je sutra opet isto tako slala i 10 dana tako je slala po pečenu kokoš. I svaki put ova njemu proda pečenu kokoš. Nafaka koja mu je dolazila, znači nije mu bila određena, nije bio za tu nafaku. Pa je prosleđivao, jel, i ovaj dobio nafaku, pa kaže za 10 dana dolazi ponovo ta žena, pa vidi ovaj se dotjerao, sredio, ovaj i sad siromašan i traži. Onaj, pa vidimo, jel, iz ovakve priče koliko možemo pouka uzeti, jel, i da trebamo biti zadovoljan sa nafakom koji nam Allah daje. Ne znaš ti šta se u toj nafaki krije. Ne znamo, poput ovog siromaha, jel, koji nije daleko vidio, ovaj, ne znamo šta se krije u nafaki koji nam Allah subhanahu wa ta'ala pošalje. Zato ponovo kažemo, trebamo biti sigurni u Allaha, u ono što je u Allahovim rukama, ne u ono što je u našim rukama. Da dobimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam da on hajr o sebe, ma kako on izgledao nama, da nam on da ono što je poznato i dobro za nas, jel, što on zna da je to hajr za nas. Ovaj, i da budemo svjesni, jel, da nam Allah to odredio, da će nam doći, da se mi posvetimo onim brigama ahiretskim. I da sve svoje brige svedemo na to kako ćemo zaraditi džennet, kako ćemo mi danas učiniti sebe, svoju porodicu, svoju djecu, da bude Allah zadovoljan s nama. Allah će tebi dati hranu, da će ti na faku. Šta trebaš? Trebaš samo izaći, jel, da radiš nešto. Ovaj, i kad govore ljudi o tom, jel, koji su nešto radili, nešto pokušavali, kaže svaki je posao dobar ako ga čovjek obavlja kako treba. Ako čovjek obavlja svoj posao kako treba, ako je dosljedan, ako je onako kako struka zahtijeva, svaki posao je dobar. Bez obzira, znači, šta je to, doće neko kome treba taka roba kakvu ti imaš i takva usluga kakvu ti nudiš, znači nemoj se studirati. Nemoj se sikirati, pročitao sam riječ koju sam htio sebi da ja kažem. Student, trebalo se ponašati na dunjalku kao student koji je, ima stipendije, ima dobro zaleđen, samo mu kaže, deti, samo sine, uči. Nije tvoja briga, hoće li biti para, neće biti para, hoćeš uplati, nećeš uplati. Znači, na tebe samo da učiš, a babo će, ne znam ja već na koji način, ima i stipendije, ima, znači, ko će te dotirati. Tako bi i mi trebali da se osjećamo kao taj student, marljivi, koji treba samo da radi za ahiret. Radi za ahiret, zašto? Zato što sve ono ostalo će nam doći. I sve što doživimo i od nekakvih iskušenja, možda i nemaštine i maštine, sve to opet se pretvara u onaj hajr za vjernika, ako si pravi vjernik, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaku vid Allahove odredbe za čovjeka dobro. Ako je rahatluk, zahvali se čovjek na njemu, hajr, znači zahvali se pa ti bude opet hajr, još veći. Ako je nekako iskušenje, bude strpljiv pa ti opet Allah da to kao hajr. I zato trebamo biti sigurni u Allaha subhanahu wa ta'ala, trebamo se truditi da zatražimo i da zadobijemo Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo, da radimo ono što je halal, da izbjegavamo ono što je haram i da tu brigu o toj nafaki prepustimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa je to taj fundament ili ta osnovica nekakva koju mi trebamo imati izgrađen sebi u vjeri, koja bi nam olakšala život na ovom dunjalku. Znači, da znaš da Allah određuje, da znaš da Allah obskrbljuje,
da te neće pogoditi osim ono što ti Allah dao i sve ono što znamo, jel, kad bi to imali dobro istrenirano, jel, ovaj, srce na tome, vidjeli bi u kakvom bi mi rahatluku živjeli. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ovi riječi koji smo kazali budu dokaz za nas, molim ga uzvišeno da budemo njegovi iskrenih robova koji znaju za njegova prava, koji se trude da zadobiju njegovo zadovoljstvo i molim ga uzvišenog da nam od ovog dunjalka da ono što je najbolje za nas. Wa jazakumullahu kullal khair.